Bratni oci, draga braće i sestre, dozvolite mi da vas najpre pozdravim danas ovde u Ublima. Posle svete liturgije izvršili smo mali pomen. Pomenuli smo takođe, smo izvršili mali pomen u toku liturgije za sve upokojene pravoslavne hrišćane, careve, patrijarhe, velmože, knezove, ali za obične, najjednostavnije ljude, skromne, smirene, one možda koje mi u životu vrlo često i ne primetimo. Da ne kažem evanđelskim jezikom, uboge Lazare. Sve smo ih danas pomenuli i sve ih imamo u ljubavi Hristove. Sveta crkva ih neprestano pominje, naravno, toku godine. A posebno na današnji dan, kad se vrše pomeni za upokojene pravoslavne hrišćane u našoj srpskoj pravoslavnoj crkvi. Velika je tajna života, braće i sestre, hrišćanskoga, tajna ljudskog života, a još je, rekli bismo, veća tajna smrti. Kako se susretati sa tim pojavama? Neprestano smo okruženi smrći. Uzmemo novine, vidimo polaz, novine, samo ispraćaju se ljudi u večni život. Tajna smrti je velika tajna, pred kojom mnogi ljudi zatvaraju oči. Ne smeju da se susretnu s njom. Beže, lačenje, da ne misle na to, a neprestano naše srce su okružene grobima. Osjeća nas Bog da ćemo imati jednog trenutka u taj grob i da je smrt blizu, da kuca na vrata. Međutim, evo danas smo čuli jedan odeljak iz poslanica Svetog apostola Pavla. Kaže, mi hrišćani nismo kao oni koji nemaju nade. Dakle, danas smrt nije nešto što čega bi toliko trebalo da se plašimo. Posle vaskrsenja Hristovoga smrt je prelaz, pasa. Prelaz iz ovoga života u večni život. I zato hrišćani treba da umiru sa nadom. I umiru, hvala Bogu, sa nadom. Zato su naše pesme, kada ispraćamo jednoga pravoslavnog hrišćanina, prožete pesmama vaskrsenja. Znači, verom u vaskrsenje Hristovo, onda i svakoga hrišćanina, kad tom verom ispraćamo u večni život. I tako je to. Mi se nalazimo sada u periodu pred sam veliki časni post. Crkva nas u ovoj posljednje nedelje pred post podseća na tajnu smrti ljudske, ali na tajnu suda Božjeg. Idemo u smrt i onda izlazimo na sud Božjeg. Tada, na tome sudu, dakle, su zaista jednaki i patrijarci, i carevi, i velmože, i mnogi koji su prvi u ovom svetu. I oni neznatni poslednji, beznačni ljudi. Tu smo jednaki, tu smo isti. Svi idemo u prah, pretvaramo se zemlju. Od one zemlje koje nas je Bog stvorio, svi se vraćamo, naša tela se vraćaju zemlji. Nije dobra ta pojava koja ne bi iz budizma došla, da se ljudi danas spaljuju, da se tela ljudska spaljuju. To nije hrišćansko predanje. To nije pravoslavno predanje. Treba dakle svetinu treba vratiti u zemlju, odakle smuzeti i odakle ponovo čekamo vaskrsenje iz mrtvih. Tako se naše svetice, naše tome razlože i odu zemlju, tako će ih Bog ponovo sastaviti kada bude drugi dolazak Hristovi, Hristovi sveopšte vaskrsenje iz mrtvih. To znamo, to naša vera nas uči. Zato je veliko mesto i sveto mesto groblje naše. Groblje su naša sveta mesta. Dolazimo im sa poštovanjem, prelivamo ih, kao što smo danas učinili, i neprestano, dakle, čitamo vaskršnje himne na divne. Hristos vaskršen. Kad je jedan starac je na Svetoj Gori došao u manastir da pozdravi, služio je u nekom malom zapustilom manastiru u vreme vaskršnja. I došao je da pozdravi te ljude, monasi koji su upokojeni njihove grobove, sa recima Hristos vaskršen. Oni su mu odgovorili vaskršnje vaskršnje. Dakle, to je duboka vera, najdublja vera crkve. Naravno, to su ljudi bili svetni. Svetni ljudi. Živi su svi u Bogu. Živi su svi, ali pogotovo svetni ljudi. Dakle, ova nedelja pred post i ove nedelje pred post na to nas podsjeća. Na tajnu smrti. Od koje mi na ovaj način bežimo. Ne volimo, najveći ljudi se susreću sa tajnom smrti. Za nas ona nije tragična, jer je Hristos pobedio smrt kao našeg najvećeg neprijatelja. Ustao je iz mrtve. I to je centar naše vere. To kaže apostol Pavle. Ako našu veru svedemo na bilo šta, retoriku, učenje,
Malo je. Ako nije u temelju vaskrsenje iz mrtvih, ako nije u temelju, na temelju, Hristos vaskrsne. Ništa nismo. Prazna je onda naša vera. Ali mi duboko verujemo u vaskrsenje Hristovu i verujemo u sveopšte vaskrsenje. Naravno, u sveopšte vaskrsenje ide i sud Boži. To je odgovornost. Bog nam je dao slobodu. Da živimo, zato smo odgovorna bića. Dao je slobodu Adamu u raju da može da sreći. Nije hteo da napravi od njega robota. Da bude dobar i da samo živi kao dobar. Nije. Dao mu je slobodu da može da izabere da živi protivno Bogu. Tolika je, da kažemo, ljubav i sredina Božja. Mi ljudi sužavamo druge. I ljudi smo skloni da nad ljudima vršimo teror. To je da ga ograničavam njegovu slobodu. Bog neće. Bog je otac. Kao što otac u jednoj porodici pusti svoju decu da žive. Naravno, ona dobra i čestita ostaju sa njim. Drugi bludni sinovi odu najčešće. Udalje se, nažalost. Eto, to je ono sve što smo imali u ovim pripremim nedeljama naš, kako na crkva priprema. Naravno, da u smirenju, u pokajanju pristupimo tajne velikog posta, koji traje 40 dana do Vaskrsa. Da bismo što spremni duhovno oživljeni, duhovno očišćeni, preporođeni, dočekali vaskrsenje mrtvih na praznik vaskrsenja Hristovog. To je smisao, braće i sestre, ovoga posta. Mnogi sveti oci kažu, hrišćanin je pravi podvižnik, onaj koji čitav život provodi kao dane 40-tice, dane velikog posta. I, naravno, mnogi sveti jesu tako živjeli. A mi smo pozvani, bar ovih 40 dana, da se sećamo toga. Da se sećamo svake srede i petka kada postimo. Da se sećamo svakoga dana tajne vaskrsenja Hristovog. Tajne pobede nad smrću. Život gubi smisao ako mi samo idemo, živimo 20, 30, 50, 100 godina do groba. Ako bi to bilo tako, onda ovaj svet i ovaj život nema nikakav smisao. Ovo je onda jedna radionica smrti. Međutim, nije tako. Hristos je ustao iz mrtvih. To je suština apostolske propovede. Apostoli su bili jednostavni ljudi. Propovedali su da je Hristos ustao iz mrtvih. Kaže kako? Dolazi sveti apostol Pavle u Latinu, da su filozofi, da su mudri ljudi, učeni ljudi. Sad dolazi on kao jedan propovednik, jedan za njih mudrac, donosi novu nauku neku. I kad je počeo da im govori o vaskrsenju Hristovu iz mrtvih, oni kažu, ne možemo mi to da slušamo. Jer su Grci imali negativno učenje o telu, negativno učenje o materiji, stari Grci, pagani. Međutim, nekoliko puta su došli i onda je Dionisija Areopagit poverovao u Hrista i mala grupa ljudi od svetog apostola Pavla i tako počinje širenje hrišćanstva, širenje pravoslavlja u Atini, širom Grčke, po Evropi i tako dalje. Dakle, to je temelj naš, braći i sestre. E sad, pošto jeste to temelj, ako verujemo da jeste, ali znajte da u tom sveopštem vaskrsenju iz mrtvih još jedna stvar je bitna, to je sud Boži. Na tome sudu Božjem će Bog jednostavno one ljude koji su postali deca njegova, deca po ljubavi, slični Hristu, koji su se usinovili Hristu, sinovi i čeri, blagodatni sinovi i čeri Božje, oni će biti sa desne strane Boga i Otca. Jer su ovim životom u stvari upodobili Hristu. Ostali česti, dobiti ljudi, ostali, znači, sačuvali lik Boži u sebi, sačuvali obraz Boži u sebi. Živeli, mi bi rekli po zakonu, krsta evanđelskoga, krsta ljubavi prema Bogu, ljubavi prema bližnjima. To će biti jedini kriterij. Neće biti kriterijom da li smo prvi ovde na zemlji, da li smo sad patrijarhi, da li smo predsjednici država, da li smo knezovi, da li smo velmože, silnici, moćnici ovoga sveta. To pred Bogom ne znači ništa. I neće na sudu Božjem ništa znači. Nego znači samo koliko smo mi slični Hristu, koliko smo hristoliki, koliko smo sinovi i čeri Božje postali, toliko ćemo, po tome ćemo, braći i sestre, dobiti nagradu u večnom životu. Oni koji to nisu učinili, nego su, što kaže, živjeli u narodu, niti se Boga bojali, niti ljudi stidili, u bezakonju, u svakom grehu, takvi, naravno, ljudi neće naslediti život večni. Oni će naslediti, oni će biti udaljeni od Boga. Gospod će im reći na sudu Božjem, idite od mene, ja vas ne poznajem. Ako, dakle, Bog nekoga ne poznaje, to znači da je taj čovjek nije dostojan toga. A kako nije dostojan svojim životom.
životom u bezakonju, životom protivno zapovestima Božim i životom protivno učenju crkve. Ima i takvih ljudi, nažalost. Međutim, ne treba na njih da se ugledamo. Mi treba da se ugledamo na ljude koji su pobedili, sa Hristom pobedili, koji su išli uskim putem vaskrsenja i zadobili život večni. To su naši svetitelji koje slikamo u našim crkvama. Ovo sam baš sam govorio svetiteljima sad u oltaru. Moramo da oslikamo u crkvu. Dovoljno imamo ikone, ali nije dovoljno. Treba čitava crkva da se oslika, da se vide sam Hristo, da se vidi Sveta Trojica, Presta Bogorodica, ali svi oni koji su Hristu pobednici, pobednici, to su svetitelji naši. I da nismo mi sami u crkvi. Ovako kad imamo prazne zidove, izgleda sam, nekako se vraćamo u stari zavet. Ali kad je oslikano, tu smo pobednici, tu je Hristos, tu su oni koji su sa Hristom pobedili. I to je nama put, braće crkve. To je ono što kaže apostol Pavle, mi nismo kao oni koji nemaju nade. Ako tu perspektivu imamo pred sobom. Zato treba da slušamo glas svoje crkve. Mnoge danas ljudi nam govore o smrti razne teorije. Plaše nas smrć. Ili na neki način, što postoji u posljednje vreme, ima jedna monstruozna teorija koju smo nedavno mi u našoj bogoslovi govorili malo o tome. Postoji projekat da u svetu ostane samo milijarda ljudi, a ovi drugi 6 milijardi treba uništiti. Da bi ta milijarda dobro živjela. To je zastrašujuća ideja, ne možda verujete da je to tako. Ali u umovima nekih ljudi možda se i tako nešto zatvori i pojavi. Sve je moguće. Prošli smo vreme fašizma. Sećate se. I dobro se sećamo svi. Mnoge grobe ovde koje imamo, pa su popunjene u vreme fašizma. Sve druge rase, sve druge narode koji nisu, ne znam, ja ovaj, ovaj. Ti treba pobiti. Mirne savete. To su monstruozne ideje i tih će monstruozne ideje biti. Neprestano. Ali mi, braćo i sestre, treba da se držimo Evanđelja Hristovog. Evanđelje je sila koja pobedi ovaj svet. Hristos je pobedio ovaj svet jer je pobedio smrt. I samo treba za njim da hodimo, onda ćemo stvari. Naravno, imamo svoj krst koji nosi. I mi kao pozinci narod ga nosi. Ali onda bar imamo nadu i verujemo da ćemo čuti reći, uđi, blagoslovili slugu, jer si me poslužio, dakle, u ovome životu. Kad sam bio nač, odenuo si me, kad sam bio gladan, nahranio si me, kad sam bio u zatvoru, osjetio si me. Kad sam bio prezren, ti si me utešio. Pa kaže, kad ćemo, kad smo mi tebe videli? Kad se čini ono najmanje da niste čini. Dakle, naša vera, braće i sestre, nije teorija, nije abstrakcija. Možemo teorijski da pričamo kao što je bilo stano zajedno. Svi smo znanci, književnici, farisei su znali sve na pamet. Pričali su sve o Mojsijevom zakonu, sve su škole završili. A njihova vera je bila nustana. Zato nam je Bog dao bližnjega čovjeka da provjerimo koliko mi istinski verujemo u Boga. Koliko ja verujem u Boga, koliko mi ljubavi prema Bogu, to će praviti prema ovome ovdje. U Bogu, mišljom, drugom, druge boje, kozbe, ne znam, druge nacije. Ako njega mrzim, znači da ne volim Boga. Čim nemam ljubavi, znači to nam je bližnji me dan da proverimo sve sebe, da proverimo koliko smo napredovali u veri, koliko smo napredovali u ljubavi prema Bogu. Koliko istinski verujem u Boga. Da nema toga druga, ja bih više ovdje ugražio da sam, ne znam, ja božanstvo. A on je dan, njega mrzim. Zašto? Jer sprečava moju slobodu, moju komoditet, otima deo moje zemlje, otima deo moga imanja. Na putu može molim da se nađe. E, njega znači treba da likvidiram da bi ja živo. To nije učenje crkve. Učenje crkve da se ja spasam zajedno s tim čovjekom. U tome čovjek, taj čovjek je sam Hristos, samo je skrivi za mene. Da bi ja prijavio prema njemu ljubav i mrzim. To je dakle, braće i sestre, ako hoćemo da vidimo koliko smo napredovali duhovno životu, tu su nam bližni da provedimo. A ko je moj bližni? Možemo odmah reći, to što pripadne samo moga naroda. Da li moje, ne znam, nije rasa, boje, kože, nije tačno. Svaki čovjek koga susretemo u životu, to je moj bližni. To nam govori evanđelska priča o milostivom Samarjanu. Svaki čovjek. E sada dolazimo do evanđelja. Sada dolazimo do evanđelja i tada u stvari vidimo gde smo mi u ovome životu. Naravno, u ovome životu gde smo, neće biti veći život lutrija, braća i sestra. Ono što smo ovde stekli,
krvlju, mukom, podvigom, trudom, verom, nadom, molitvom, postom, raspinjanjem sebe, raspinjanjem starog čoveka, borbom za Hrista, to ćemo naslediti u večnom životu. Nema drugoga. Ako sam ovdje bio zlotvor i zločinac i ne znam razbojnik, ne mogu se nadati da ćemo dobro. Naravno da Bog nas trpi u očekuje da pokajanje naše, kao onaj razbojnik sa desne strane, što je bio rasvet Hristu. Ali ne znamo trenutke kada ćemo otići iz ovoga života. Neprestano treba da živimo u pokajanju i u podvigu. Smrt je tu oko nas, braće i sestre. Realno, svi se naša grobnica. Ali to su grobnice s koje mi očekujemo vaskrsenje iz mrtvih. Zato nismo bez nade. Zato su naše groblja svetinje. Zato su naši grobljima crkve naše. To su sveta mesta. To je treba poštovati, zaista i poštujemo. Ima na onih koji crnavi, ali na žalost ima zlih ljudi svugde. Eto, to je, braće i sestre, poruka današnjega našeg sabranja. Današnjih naših sabranja širom naše pravoslavne crkve danas se vrše parastusi, pomeni za upokojenje. Careve, patrijarhe, velike, svima je potrebna molitva crkve. Ako smo prema nekom ljubavi imali, mi imamo i posle njegove smrti, posle naše srodnike, prijatelje, rođake, dedove, pradedove. Ljubav, dakle, nadilazi smrt. To već vidimo pominjani ljudi koji su pokojeni. Ako nema prema njima ljubavi, nikad više neće taj grob doći. A ljubav je ono što ostaje jedino u večnom životu. Vera će proći, nada će proći, ali ljubav ostaje, braće i sestre. To znači negdje po meni ljubavi toliko ću mesto u Carstvu nebeskom ga dobiti. Kakve ljubavi? Hristove ljubavi. Ne bilo kakve ljubavi. Hristove ljubavi, savršene ljubavi. Ljubav koja voli sve ljude. Jednako. Koja ne pravi razlike među ljudima. To je ljubav Hristova. Ja mogu da volim pripadnike svoje ulice, svoga, navijači vole samo svoje, ne znam, nijam, pripadnici jednog naroda svoje, to je zemaljsko. To je od ovoga sveta. A ljubav Hristova nas jednostavno čini toliko širokim. Traži od nas ljubav prema svima. To je krst. I neprestano treba da se upodobljamo toj ljubavi. To znači samog Hristu. Da ne bi dužio, braće i sestre, drago mi da smo se danas sabrali ovdje, da smo se pomolili Bogu na prvom mjestu, da se sećamo svojih pokojnih, da se sećamo svojih pokojnih, da dolazimo na groblja, da činimo pomene za njih, da činimo dobra dela za njih. Jer čineći dobra dela, to se pripisuje i kaže pokojnik. Ako daš neki prilog u crkvi za pokoj moga deda i tede, to se njemu dobro delo pripisuje. Jer oni u pokojni ne mogu više da učine ništa za svoje spasenje. Šta su učinili, učinili su. Ali mi možemo. Mi možemo koji smo na zemlji da se molimo Bogu za njih, da vršimo pomene parastose i da pominjemo ih jednostavno kao one koji također sa nama zajedno veruju u vaskrsenje iz mrtvih. To je naša nada, ako Bog zna sa tom nadom i mi da idemo u susret Hristu i večnom životu. Evo, živjeli, Bog blagoslovio i svako vam dobro darovno. Oprostite, želim da samo da na kraju vidio sam u toku liturgije da je došao i rimokatolički sveštenik, jedan iz Lećevice, ovdje da je bio danas sa nama na svetoj liturgiji, radujemo se naravno tome. Treba da svedočimo Hrista živoga, istinitoga, vaskrsloga. To je naše zajedničko predanje, imamo evanđelje zajedničko, imamo učenje naše hrišćansko i treba da budemo verni svedoci, naravno, toga čemu nas evanđelje uči. A to je taj krst i vaskrsenje. Da volimo Boga i volimo bližnjeg svojeg. To je zajedničko predanje i pravoslavne crkve i rimokatoličke crkve. I ono ako bi mi živjeli po tome, da kažemo mi naravno u jerarhiji, nemamo mi prednost pred drugim ljudima, nećemo prednost pred Boga na sudu Božjem. Ti bi predstavnici visoke jerarhije, vladike, patrijarhe, ne. Jesam li bio čovjek ili nisam? Jesam li se upodobio Hristu ili nisam? Je li moja reč bila iscelitelja ili nije? Je li moja reč bila solju posoljena ili nije? Da li sam svojom propovedi, svojim učenjem mir među ljudima širio? Ili razgovor, ili zlog, ili nevolju? Mrzni. O tome će se dakle prepoznati istinski pastiri i lažni pastiri. Nažalost, u evanđelju se govori da postoji mnogi lažni pastiri koji se izrastaju. Razumete, to vrlo dobro znamo. Dakle, po propovedi
po misiji, po učenju, tu se prepoznaju pravi pastiri. Mi smo pozvani da to budemo, da budemo autentični svedoci Hristovog evanđelja, da budemo svedoci ljubavi Hristove, da budemo svedoci krsta i vaskrsenja Hristovog. To treba da budemo i onda će mir u našem narodu biti. Ja verujem, što vrlo dobro znam, da drugi sveštenika s kojima sam razgovarao, teologa, pravoslavnike, demokatoličke crkve, da je presudno učenje pastiranja o odnosu među našim narodima. Presudno učenje. Ako ga učimo evanđelskim jezikom, ako ga učimo ljubavi Hristove, mi ćemo među ljudima biti. Budemo li mi među njih celi razdor i mržnji na poštovanje, ne znam ja, bilo koji drugi neki oblik protivan evanđelju, tada nastaje sukob i razdor. I to je znači zavisno, najviše zavisi i od mene. I u tome smislu će mnogi pastiri odgovarati na sudu Božiju. Niko nema beneficija i niko nema privilegije pred Bogom na sudu Božiju. Bio, ne znam, nijan. Najviša mesta u jerarhiji crkva ima. Jer kaže evanđelje, sam Gospod kaže, da će mnogi na sudu, mnogi prvi biti poslednji, poslednji prvi. Šta to znači? Da na sasvim nebeskom neće biti kao što je ovdje na zemlji. Prvi su predsjednice države, prvi su patrijarsi, prvi su, to je to. A na sudu Božjem neće biti. Zašto neće biti? Jer nisu išli putem Hristovi. On je došao na tu funkciju. Kako je došao? Ko to zna? Razumete, da li je Hristoliko delovao? Da li je propoved Hristovo imao? Da li je učenje Hristovo donosio? Učenje o krstu, ljubavi, opraštanju ili nije? Ne mora da znači, jer samo evanđelje kaže da će mnogi prvi biti poslednji, a poslednji prvi. Ne znamo, braće i sestre, kako će biti na sudu. Ukoliko ja budem sličan Hristu, Hristolik, živeo Hristom, tada mogu nečemu da se nadam. Ako tako živim, ja ću sebe smatrati poslednji i najmanji od svih. To je znak smirenja. To je znak hrišćanske ljubavi. To je znak prisustva blagodati Duha Svetog. Čim se gordi, čim sam odmasan, fariseji odmasan, onaj koji se uzmusi nad drugima, nad bližnjima, to nije evanđelje. To nije ono istinsko čemu nam uči naša Sveta Crkva. Pozdravljam još jednom našeg oca ovdje, prisutnoga. Nadam se i mi, kažem da naši sveštenici, mi treba da širimo evanđelsku ljubav među našim ljudima, vernicima, kogod ne dođe, treba da mu kaže reč utekle. To je naša misija. Naravno, onda će biti mir na ovoj prostoru. Nije ga bilo kroz istoriju, dobro znači. Nije ga bilo. Mnogi sukobi, mnoge nevolje, mnogi ratovi, mnoga stradanja, progoni. Verujem duboko da ćemo možda biti mi mnogo krivi nego običan narod što je bio. I jeste. Mnogo krivi. Upravo oni koji više funkcije, službe imaju u državi, u crkvi. Ali da ostavimo to, da ostavimo to za sud Boži. Evo, živjeli Bog, Bogoslovio i svako dobro nam.